izgovorila predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Hrvatski narod je, po njoj, najviše u Evropi doprinao borbi protiv fašizma. Kako se zapravo dozira navodna privrženost antifašizmu? U Varšavi je Grabar-Kitarović plasirala do sada nepoznatu informaciju. Hrvatski narod je srazmerno broju stanovnika najviše doprineo antifašističkoj borbi u Evropi, u kojoj je aktivno učestvovalo više od pola miliona hrvatskih građana. Istoričari u neverici tvrde da savjetnici autorke ovog citata nisu uradili dobar posao. Ko se zapravo borio protiv fašizma u Hrvatskoj? Ako pogledamo broj pripadnika komunističkog pokretog otpora na tlu današnje Hrvatske, 1941. godine, vjerovatno više od 60% su Srbi. Svega 20% je tu procenata Hrvata. 42. procenat Hrvata je negdje 32%. 43. je taj procenat 34%. Tek negdje od 44. Hrvati u stvari postaju većina u partizanskim jedinicama na tlu današnje Hrvatske. O brojkama je teško govoriti, ali hrvatski izvori, na primjer, navode da je 44. godine na teritoriji današnje Hrvatske bilo oko 110.000 pripadnika partizanskih odreda koji nisu deljeni po nacionalnosti. Kad vi zbrojite te ustaške snage, snage nezavisne države Hrvatske i dodate im ovo što je bilo u partizanima, vi ne dobijete tu brojku još od pola miliona. Možda je Kolinda sve to zbrojila. Ne bi se čudio da jeste, jer ona ne razlikuje ni dan danas šta su to antifašisti, a šta su fašisti. Da li bi osoba koja odaje poštu ubijenim ustašama u Blajburgu tako nešto izgovorila u Varšavi da Hrvatsku ne očekuje predsjedavanje Evropskom unijom? I da li bi to isto izgovorila u Hrvatskoj uoči predsjedničkih izbora koji će se uskoro održati? Pokušaj da se na neki način Hrvatska od svega toga zaštiti insistiranjem na njenom, na antifašističkom segmentu njene istorije, a kada se vratimo u Zagreb, kada se vratimo u Knin, kada se vratimo u neki drugi dio Hrvatske, onda ćemo nastaviti po starom. Kolindom Grabar-Kitarović bavio se i nemački Spiegel, koji navodi da se ona nije uznemirila zbog nedavnih šovinističkih napada na Srbe, te da u trku za još jedan predsjednički mandat kreće uz podršku fašistoidnog pevača Marka Perkovića Thompsona.